Crnogorska spoljna politika u prethodnom periodu bila je vrlo jasno integrisana u našu evropsku agendu, kaže profesor međunarodnih odnosa na Univerzitetu u Bostonu Vesko Garčević. Zato smatra da se ona neće mijenjati, što pokazuje i glasanje za prijem Kosova u Savjet Evrope. Vi ne možete jednostavno preko noći da kažete izlazimo iz NATO-a i povlačimo priznanje Kosova. Ako to uradite, vi ste zapravo odlučili da vaša agenda nije više Evropa sad, nego možda Srbija sad. Znači, vi ne možete to tako jednostavno da promijenite. Iz toga i gledam da ovaj put, odnosno ovo glasanje, zapravo za mene nije bilo iznenađenje, jer ono predstavlja... Ono što bi trebalo da jedna zemlja koja želi da bude članica Evropske unije slijedi, a to je stavove zemalja članice unije kada je u pitanju u ovom slučaju Kosovo. A ne bi trebao da čudi ni izvještaj Evropskog parlamenta u kojem se navodi da je Rusija i dalje faktor destabilizacije Zapadnog Balkana, te da u Crnoj Gori to pokušava uraditi preko prosrpskih osjećaja i Srpske pravoslavne crkve. Srpska pravoslavna crkva je podržala Rusku pravoslavnu crkvu kada je bilo pitanje autokefalnosti Ukrajinske pravoslavne crkve, da te veze između dvije crkve su poznate i vrlo jake i to ne treba ništa da bude kao iznenađenje. Ovo je samo, rekao bih, sada možda zbog rata u Ukrajini postalo mnogo jasnije i onima koji su u Zapadnoj Evropi, odnosno u Evropskoj uniji. Ako će spoljna politika biti u najvećoj mjeri stabilna, to se ne može reći za unutrašnje prilike, smatra Garčević. Komentarišući sukob u novoformiranom pokretu Evropa Sad, Garčević kaže da se radi o raznorodnoj strukturi koja će tek biti pred izazovima. Čak i da vi stvarno istinski želite da budete da držite evropsku agendu, to će vas ometati. Jer svaki put kad se pojavi pitanje, na primjer, podrške Evropi kada je u pitanju Rusija, ili podrška Evropi kada je u pitanju region, na primjer pregovori Kosova i Srbije, situacije kao što je ova kao glasanje za Savjet Evrope i tako dalje, imat ćete podjele u samom tom pokretu. I vjerovatno će to uticati i na podjele u vladi koje će se poslije napraviti na kojoj platformi, tako da kažem, na prvi pogled evropskoj. Svakako smatra da se sukob dvojice lidera neće odraziti na rezultate izbora 11. juna. Mi treba da znamo malo i logiku Crnogoraca. Crnogorci vole da glasaju za one koji pobjeđuju. I oni sad su prepoznali da će Evropa sada da pobijedi najvjerovatnije na ovim izborima. I sada vidite taj jedan prelazak tih preletača koji odjednom sad prelaze svi tamo da glasaju. To su mnogi koji su do juče glasali DPS ili, na primjer, ili DF ili tako dalje. Znači, oni sad prelaze tamo. Međutim, vi ne možete da održite tako raznorodnu strukturu. Pa evo imamo primjere u regionu. Pogledajte šta se desilo sa DOS-om, na primjer, šta se desilo sa takvim raznoreznim konglomeratima, tako da ih nazovem. Budućnost DPS-a nakon što je Đukanović napustio partijski tron zavisit će od njihove spremnosti za reformu, dodaje naš sagovornik. Činjenica je, dodaje, da nije dovoljno samo promijeniti rukovodstvo. Ako pogledamo u region, vidjet ćemo da može da ide raznim putevima svog, kako da kažem, reformacije. Može da postane ono što je SPS, to znači samo da se utvrdi u nekoj svojoj tvrdokornoj politici koja je označala tu partiju i ranije, ili može da se reformiše i da postane neka drugačija partija kao što smo to vidjeli u Sloveniji. Kada je u pitanju novo izabrani predsjednik Jakov Milatović, aktuelno pitanje inauguracije treba staviti u drugi plan. Za Garčevića je mnogo bitnije hoće li se promijeniti pristup politici. Na koji način će se i da li će se mijenjati taj neki pristup politici u Crnoj Gori i da li mi stvarno imamo neke iskorake u tom pogledu, da li imamo samo promjenu ljudi koji će umjesto ranih DPS-ova, kadrova DPS-a, jednostavno da popune sve te sada ministarstva sa svojim ljudima, bez obzira kako su oni kvalifikovani, ili ćemo da imamo pokušaj otklona na to i stvaramo neke jače institucije. Iskreno, imajući u vidu dosadašnje iskustvo i u vidu načina koji se poima politika kod nas, ja sam skeptik i ne vidim da će to da dođe na taj način.